Rat u Ukrajini ulazi u 4. godinu, a linije fronta se i dalje pomeraju, sporo, ali krvavo. Ruske snage su tokom 2025. proširile kontrolu nad dodatnih nekoliko hiljada kvadratnih kilometara, uglavnom na istoku zemlje, u regionima Donjeck i Lugansk. Najžešće borbe vode se oko gradova poput Pokrovska, Kupjanska i Časiv Jara, ključnih tačaka za logistiku i odbranu Ukrajine. Iako Rusija napreduje, analitičari ističu da je cena tog pomeranja ogromna, uz desetine hiljada poginulih vojnika. Na severu, Moskva pokušava da stvori takozvanu tampon zonu prema Harkovu, dok Ukrajina uzvraća dubokim udarima dronovima po ruskim vojnim i energetskim ciljevima, čak i daleko od granice. Istovremeno traju diplomatski pokušaj da se rat zaustavi. Sjedinjene države guraju mirovne pregovore, ali ključna pitanja ostaju nerešena. Teritorije, bezbednosne garancije i budućnost Ukrajine u NATO-u. Jedno je sigurno, mapa Ukrajine se menja, ali mir je i dalje daleko. Svaki kilometar ima svoju cenu, a naredni meseci mogli bi biti presudni